pažljivo posmatra Živković šta se dešava u kazanom prostoru. Lepo! Slobodan Urošević! 85. minut, Partizan drugi put vodi na TSC areni. Prečen da donosi uspehe Partizanu na lepe golove. Preko zida, u stativu, nedostižno za Veljka Ilića. U inostranstvu u svakom slučaju. Saša Jovanović je neko koji je dalje u potrazi za prvim golom u međusobnom timu i napadački kvalitet. Vujačić, Urošević, Menik. Tempo i pressing TSC u dve trećine prvog polovremena. Partizan nije uzman. Ratkov, Cvetković iz prve, blokira ga Urošević, ostaje tamo pred gol linijom. Aleksandar Popović, Stojić, da vidimo može li TSC da krene u kontru. Cvetković ne prolazi Uroševića, Ricardo, prilika za Partizan, Ricardo. Ništa od njegovog trećeg. Antonić. Dobar doprinos sada Uroševića u skoku. Slobodan Urošević. Pronašao je u kaznenom prostoru Pavlovića, ali ovog je lopta više...